Poštovani gledaoci, vi gledate BAP Flash za ponedeljak 30. maj. Zbog planiranih radova na elektromreži utorak 31. maja doći će do isključenja električne energije u periodu od 9 do 12 časova u Karađorđevu celo mesto i u Mladenovu bez struje će ostati ulica Palanačka od ulaza u selo do Knez Mihajlove, Kosovska od Dušana Čubića do Palanačke, Svetosavska od Dunavske do Dušana Čubića, Karađorđeva od Knez Mihajlove do Svetosavske, Sime Šolaje od Lovačkog naselja do Nasipa i Dunav naselje. U organizaciji udruženja Tovariški Lipicaner po prvi put ove godine biće održana fijakerijada na fudbalskom stadionu u Tovariševu. Manifestacija će biti održana 5. juna sa početkom u 12 časova defileom učesnika i svečanim otvaranjem fijakerijade kada će nastupiti kulturno-umetničko društvo Nebojše Nedimović iz Tovariševa. U 13 časova počinje humanitarni sat i deca vozači revije. Prema rečima organizatora očekuje se veliki broj kako učesnika, tako i posetilaca i svih ljubitelja konjičkog sporta, a želja im je da ova manifestacija postane tradicionalna. Tradicionalna manifestacija Zlatna svadba biće održana i ove godine. Skup prijavljenih parova biće u dvorištu Muzeja grada, zatim sledi odlazak u zgradu opštine, a svečani deo manifestacije ove godine biće održan na Salašu gnjezdu u Bačkoj Palanci. Svi parovi iz Bačkopalanačke opštine koji su venčani 1972. godine i žele na svečani i poseban način da proslave 50 godina braka, mogu da se prijave na broj telefona 060 1323171. Republičko takmičenje elektrotehničkih škola Srbije održano je u subotu 28. maja u Tehničkoj školi 9. maj u Bačkoj Palanci. Tehnička škola 9. maj bila je domaćin republičkog takmičenja i ugostila je elektrotehničke škole iz cele Republike Srbije. Na takmičenju je učestvovalo oko 30 škola i oko 100 učenika. Književni klub DIS i Narodna biblioteka Veljko Petrović raspisali su 12. po redu tradicionalni međunarodni konkurs za najlepšu ljubavnu pesmu pod nazivom DIS-ovo Zlaćano pero. Uslovi konkursa su da jedan autor može poslati najviše 3 pesme, a pesme se šalju u 3 primjerka. Jedan autor može da učestvuje samo sa jednom šifrom. Konkurs je otvoren do 30. juna. U Muzeju grada Bačka Palanka utorak 31. maja sa početkom u 19 časova biće održan vokalni koncert studenata solo pevanja Akademije umjetnosti u Novom Sadu u klasi profesorke doktorke Milice Stojadinović, a klavirska pratnja je Maja Grujić. Ulaz na ovaj koncert je besplatan. Pošta Srbije proglasila je pobednice prvog nacionalnog konkursa 100 uspešnih poslovnih žena pod sloganom Najbolje tek dolazi, kojom se pridružile inicijativi i planovima Vlade Srbije za podršku ženskom preduzetništvu i unapređenju položaja žena na tržištu rada. Među 100 uspešnih poslovnih žena našle su se i preduzetnice iz Bačke Palanke. U kategoriji tekstil, odeća, proizvodnja, tkanina i tekstilni proizvodi priznanje je dobila Dragana Soru iz Mladenova, Atelje Vincent. U kategoriji dizajnerske usluge priznanje je dobila Višnja Milić, fotografske usluge. I u kategoriji obrazovanje priznanje je dobila Stanislava Rokvić, edukativni centar Poletarac, koja je među 10 posebno odabranih žena dobila i plaketu za svoj rad. Pošta Srbije je prestižnu nagradu dodelila i predsjednici udruženja Čepom do osmeha, Vanji Petković iz Pivnica, u kategoriji konsultantske usluge. Prema najavama meteorologa, do kraja dana u Bačkoj Palanci oblačno i kišovito sa temperaturom do 21 stepena. I sutra nas očekuje vreme slično današnjem, malo umereno oblačno, a maksimalna temperatura biće do 25 stepeni po Celzijusu. Poštovani gledaoci, vi ste gledali BAP Flash za ponedeljak 30. maj. Hvala vam na pažnji.